Uvođenje mjera zabrane okupljanja zaustavljen je kulturni život na području našeg kantona. Sve predstave, koncerti i izložbe odgođene su. Ukidanjem vanrednog stanja sve se polako vraća u normalu, pa tako i kulturni događaji. Publika koja je sa nestrpljenjem čekala da udahne dio kulture u svoj život s radošću je dočekala vijest o normalizaciji rada ustanova kulture. Tako je već u petak najavljena izložba u Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona u Tuzli. Nekih stotinjak radova će biti predstavljeno. Ta izložba promoviše svakako 5. juni, svjetski dan zaštite okolice, ali ono što ideja turističke zajednice Tuzlanskog kantona bila jeste i što smo mi zaista svesrdno prihvatili, jeste da je to ne samo promocija učenika i njegovih radova, nego i promocija kulturno-historijskog nasljeđa i naših turističkih potencijala. Zamislite sad, posle svih ovih mjera izlazimo sa tim nekim idejama. Mislim da će to biti jako, jako lijepa izložba. Druga izložba u galeriji Bosanskog kulturnog centra Tuzla najavljena je za 17. juni u 19. sati. Riječ je o izložbi nagrađene slikarice Alise Teletović, koja će slikati i na mjestu događaja. To je samo još jedan u nizu događaja kulture koji su u pripremi. Krećemo svakako neke koncertne aktivnosti. Imat ćemo jedan mini koncert na sceni Bosanskog kulturnog centra. O terminu ćete biti sigurno blagovremeno obaviješteni i nadam se evo da ćemo nekako napraviti taj iskorak, da otvorimo vrata, da ponudimo ljudima koji su bili zatvoreni u svojim kućama, koji su željni kulture, muzike, dakle pa i likovnog stvaralaštva, jel, da dođu u Bosanski kulturni centar. U Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona u Tuzli svi događaji prije proglašenja stanja pandemije nisu otkazani, već su prolongirani. Bitno je istaći da će sve kupljene ulaznice za predstave i koncerte važiti za dane kada one ponovo budu najavljene. Već u septembru ćemo imati, znači 12. i 18. septembra, jedna je predstava Dragana Marinkovića Maci, a druga predstava je svakako Zoran Kesić, kojeg svi željno očekuju da dođe u Bosanski kulturni centar. Imaćemo koncert Vlatka Stefanovskog, termin smo zakazali za 15. oktobar. Imaćemo festival Međunarodni šampionat horova, 5. po redu, bit će to zaista jedna jako, jako lijepa smotra horova i svjetskih horova. 3 godine intenzivnog rada i pripremanja predstava u Bosanskom kulturnom centru u Živinicama također je prekinula pandemija koronavirusa. Mi imamo recimo jedan problem gdje smo evo nakon 3 godine intenzivnog rada i festivala i predstava i koncerata imali jednu kritičnu masu ljudi koja je posjećivala kulturne događaje u Bosanskom kulturnom centru, što nam je bio cilj od samog početka. E sad je pitanje koliko će ta naša publika imati hrabrosti ponovo da dođe u Bosanski kulturni centar, koliko će imati ljudi hrabrosti da se okupljaju na jednom mjestu. Bosanski kulturni centar Živinice polako, ali sigurno počinje sa radom. Nakon što je komedija Branislava Nušića u režiji Murata Hasanagića u martu osvojila srca živiničke publike, prva repriza zakazana je za 11. juni s početkom u 20 sati. S obzirom na upute nadležnih institucija, broj mjesta u sali će biti ograničen za posjetitelje. Broj ulaznica, to je posjetitelja, mora biti ograničen u sali od 500, odnosno 500 do 600 mjesta, bit će samo 100 ljudi u publici sa svim ostalim, s poštivanjem naravno svi ostali preporuka. Upravo zbog toga druga repriza zakazana je već za 18. juni u isto vrijeme.